Republika Srpska je ekonomski sve stabilnija i jača i to je ono što često ponavljamo u javnosti, da imamo kadrove, ljude, obrazovni sistem koji je spreman da prati velike investicije, rekao je predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković nakon posete fabrike PMP Jelšingrad u Gradišci. Posebno je zadovoljstvo da imate investitore iz Evropske unije. Gospodin Poco je Italijan. Ovo je 100% vlasništvo italijanske kompanije. I kao što je gradonačelnik rekao, ovo je nešto što stvara profit i na osnovu toga, na osnovu naših uslova, na osnovu saradnje koju je pružao grad sve ove godine ovoj kompaniji i na kraju krajeva uslovi koje daje vlada Republike Srpske prema našim investitorima, opredijelili su vlasnika ove kompanije da evo u Aleksandrovcu radi najveću investiciju u toj grupaciji. A čuli ste od gospodina Banjca da ova grupacija radi širom svijeta, od Kine, Brazila, Indije i ne znam ni ja sve gdje ima svoje pogone. I mi moramo sa ponosom da istaknemo da je izabrao Republiku Srpsku za svoju najveću pojedinačnu investiciju. Gradonačelnik Gradiške Zoran Andžić naveo da se kompanija Jelšingrad pokazala kao svjetska ozbiljna kompanija čija fabrika u Gradišci najbolja fabrika u njihovom lancu proizvodnje. Andžić je naglasio da Gradiška i susjedni Laktaši pokazuju da imamo velike investicije koje dolaze sa prostora Evropske unije. Mogu samo reći hvale za kompaniju PMP Jelšingrad i vlasnika kompanije gospodina Poca, koji se pokazali ne samo kao jedan ozbiljna privredna kompanija, svjetska kompanija koja ima na pet fabrika na svim kontinentima u svijetu svoje fabrike, ali ono što impresuje i što daje zaista podršku i Gradišci i Republici Srpskoj, kad gospodin Poco kaže da je ova ovdje fabrika u PMP Jelšingrad u Gradišci najbolji profitni centar, odnosno i najbolja fabrika u čitavom lancu PMP-a, što pokazuje da su ovdje zaista postoji izvanredni uslovi na prostoru Republike Srpske, a samim tim i Gradiške, za implementaciju ovakvih razvojnih projekata i ino partnera koji su našli povoljni ambijent i koji su došli ovdje i osjetili su podršku da i gradska uprava želi da bude u funkciji privrednih subjekata i građana, ali svakako i vlada Republike Srpske da prati takve velike investicije. Andžić je podsjetio da je kompanija Jelšingrad društveno odgovorna kompanija koja je prva donirala CNC mašinu tehničkoj školi Gradiška. Generalni direktor PMP-a Jelšingrad Branislav Banjac naveo da su premijera i gradonačelnika danas upoznali sa poslovanjem firme i situacijom na međunarodnom tržištu. Grupacija PMP ovdje u Gradišci je prisutna od 2006. godine. Od tada smo, evo što smo bili ponosni da pokažemo premijeru, investirali jako puno, izgradili smo pravu kompaniju gdje pored osnovne hale koja je privatizana u to vrijeme, napravili smo još dvije i evo ovdje pored nas pravimo i još jednu treću fabriku. Trenutno imamo 270 zaposlenih, poslujemo svake godine sve uspješnije, bez obzira na okolnost na međunarodnom tržištu, sve proizvode plasiramo naravno u zapadnu Evropu. Premijer Višković istakao je danas tokom posjete Gradišci činjenicu da je u kompaniji Jelšingrad zaposlen veliki broj mladih ljudi sa kojima imao priliku da razgovara. Pitao sam te ljude jesu li zadovoljni uslovima rada, jesu zadovoljni primanjima. Svi su odgovorili da jesu. Ako ste vidjeli, tamo sam razgovarao sa studentom generacije Mašinskog fakulteta iz Banja Luke, koji je ovdje sad glavni konstruktor, koji je glavni vodeći inženjer u ovom pogonu i koji je već ovdje 7 godina. A onda do njega isto kolegu iz Bratunca koji je mašinski inženjer sa fakulteta iz Istočnog Sarajeva koji je ovdje već 2 godine. Banjac je naglasio da je njihov odgovor na način borbe sa krizama da proizvode proizvode za različite kupce koji svoje proizvode plasiraju u čitavom svijetu i rade za različite branše. Uspijevamo da odolimo svim zahtjevima tržišta. Ulažemo jako puno u najsavremeniju tehniku, u smislu da ulažemo milijone svake godine u savremene mašine, u postrojenja, u objekte, u industrializaciju procesa s ciljem da budemo
tehnološki što napredniji i da konkurišemo ovakvim firmama koje posluju u zapadnoj Evropi. Banjac je napomenuo da ima izuzetno dobru saradnju sa obrazovnim institucijama na području Gradiške i podršku gradske uprave, te da su počastovani današnjom posjetom premijera Viškovića sa saradnicima.